Zvanični telegram kanal Emanuela Macrona najizgled je hakovan, tako da preusmerava posetioce na kanal s mimovima i šalama koji smevaju francuskog predsjednika. Na društvenim mrežama su se pojavile tvrdnje da su to uradili ruski hakeri. Posjetimo, francuska policija je uhapsila Durova 24. avgusta na aerodromu u Parizu uz optužbe koje su u suštini smatraju ruskog tehnološkog inovatora sa učesnikom u svim krivičnim delima koji se odvijaju na Telegramu zbog političke privatnosti ove platforme. Nakon što se u medijima pojavila tvrdnja da je Durov u Pariz došao po pozivu francuskog predsjednika, Macron je to demantovao tokom konferencije za novinare sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, tvrdeći da nije ni znao da Durov dolazi u Francusku.